Mebahel je anđeo čuvar svima koji su rođeni 20, između 26.5. do 31.5. Što znači da se možete cijelu godinu, stalno, cijeli svoj život moliti svom anđelu čuvaru. Dobro, znamo da su to jedni od anđela čuvara, imamo još anđela, ali ovo su baš anđeli koji su najprisutniji sada u ovom periodu zemaljskom planu. I upravo, znači ovih dana od 26.5. do 31.5. možemo se moliti svi. Znači u tom periodu, a njihovi štićenici cijeli svoj život. Mebahela pripada skupini kerubina i sada počinjem sa molitvom. Anđele Mebahele, molim te da uz tvoju pomoć izgradim svoju budućnost po uzoru na Svevišnjeg Oca. Kao što On stvara univerzum u kojem živim, tako neka ja stvaram iz svoje nutrine. Molim te, anđele moj, da poput istinskog stvaratelja budem stvaratelj velikog plana. Anđele Mebahele, neka se po tvojemu svetom poslanju u meni rađaju ljubav, ljepota, nadahnuće i sloboda koji dolaze s viših svjetova. Ti budi izvor moga unutarnjeg bogatstva, obilja i uzvišenija osjetila. Anđele Mebahele, učini me majstorom umjetnosti, kulinarstva, slikarstva, glazbe. Posveti me izrazom nebeskog sklada, talentom da u stvari udahnjujem smisao, ljepotu i životnost. Anđele Mebahele, uči me voljeti male stvari, iskonske detalje. Vidjeti kako se svetost ogleda i u sasvim malim stvarima. Podari mi sposobnost uživanja u njima. Podari mi sposobnost uvida u proširene svijesti, prisutnosti i posvećenosti koja mi s vremenom donosi sreću i zadovoljstvo. Anđele Mebahele, učvrsti u meni spoznaju kako se može sve voljeti, počevši od sebe. Anđele moj, učvrsti vjeru da sam vrijedan ljubavi, jednako kao i moji bližnji, kao i sve sestre i braća moje duše. Anđele Mebahele, daj mi snagu da se te ljubavi ne treba stidjeti, posebice kad zbog nje ispadnemo glupi u očima onih koji ja ne mogu vidjeti, u ušima onih koji je ne mogu čuti, u okamenjenim srcima onih koji je ne mogu prihvatiti. Anđele Mebahele, pruži im ruku, vrati hrabrost i ustrajnost onima koji su izgubili nadu. Budi im svjetlost u njihovoj tami. Budi snaga uzdanica u njihovoj drami. Pokazuj nam put po kojemu sve vodi k dobru. Anđele Mebahele, učini me sposobnim privući i biti vrijedan naklonosti pravde. Molim te da razumijem ljudskom uvidu kad tako zamršene i nejasne putove njezina ostvarenja. Anđele Mebahele, molim te da budem tvoj instrument za oslobađanje zatvorenika i potlačenih, oslobađanje nevinih. Anđele
Mebahele, tvoja snaga neka se iskazuje kroz strast za pravdom, a tvoja svetost kroz slavu u izvršenju prava. Hvala. Hvala Anđelu Čuvaru. Sretan vam rođendan svi koji slavite.